Srpska, Ruska, Gruzijska pravoslavna crkva, Sveta Gora i Jerusalimska patrijaršija koje poštuju julijanski kalendar u ponoć će dočekati novu godinu. Kako će pravoslavni vjernici dočekati u Banja Luci, reći će nam Đorđe Vujatović. Za razliku od prethodnih godina, u Banja Luci neće biti organizovanog dočeka pravoslavne nove godine. Većina građana će dolazak nove godine po julijanskom kalendaru proslaviti u krugu porodice i prijatelja. Omladina će, kao i obično, novogodišnju noć proslaviti u kafićima i noćnim klubovima. Moram da napomenem da će večeras ovdje u centru Banja Luke u sklopu druge manifestacije biti održana dva koncerta gradskog tamburaškog sastava i benda Odeon, koji će trajati do 23:30, dok će u ponoć biti održan moleban u svim pravoslavnim hramovima za uspješnu i blagoslovenu novu godinu. Toliko za ovo javljanje. Danijele? Iz Banja Luke idemo u istočno Sarajevo. Kolega Gvozden Šarac ima više detalja. Stanovnici istočnog Sarajeva novu pravoslavnu 2018. dočekuju sa molitvama i željama da bude plodnija i rodnija od prethodne. Slavljeničkog raspoloženja neće nedostajati. Očekuje se da najveselije bude u centru istočnog Novog Sarajeva, gdje će na otvorenoj sceni svirati novosadski bend Garavi Sokak, topli napici, kuvano vino i vatromet u ponoć. Upotpunit će novogodišnji doživljaj. Dočeka na otvorenom neće biti u drugim ostalim opštinama grada istočno Sarajevo, kao ni na Jahorini, što ne znači da u brojnim ugostiteljskim objektima neće biti veselo. Ipak većina stanovnika istočnog Sarajeva, čije novčanike su istanjili nedavni praznici, novu pravoslavnu godinu po julijanskom kalendaru, kao i mali Božić, dočekaće u svojim domovima. Sa iskrenim željama za svaki boljitak, pozdravljamo vas iz istočnog Sarajeva. Hvala, Gvozdene. Lidija Bešlić je u Bijeljini, gdje nije organizovan doček pravoslavne nove godine. U Bijeljini nema organizovanog dočeka pravoslavne nove godine, koji je prekinut nakon poplava 2010. godine. Nema ni velike praznične euforije, ali svakako da uvijek ima onih koji su raspoloženi za dobro raspoloženje i za doček u krugu prijatelja i najmilijih. Za one koji su odlučili da pravoslavnu novu godinu proslave u nekom od ugostiteljskih objekata, da kažemo da nisu potrebne rezervacije, a prema riječima ugostitelja, oni su spremni da svoje goste dočekaju i da ih poslože kulinarskim specijalitetima, ali i dobrom muzikom koja će svakako uticati na njihovo dobro raspoloženje. Slikom idemo do Prijedora. Tamo je Branka Kesić. Branka, da li na području Prijedorske regije ima organizovanog dočeka pravoslavne nove godine? Novi Grad jedina je opština u Prijedorskoj regiji koja organizuje doček pravoslavne nove godine na otvorenom. Na trgu Mladena Oljače s početkom u 21 čas nastupit će estradni umjetnici Katarina Živković i Petar Mitić. Biće slušeno kuvano vino, a u ponoć će biti priređeni vatromet. Prijedorčani će pravoslavnu novu godinu dočekati u kućnoj atmosferi ili u nekom od ugostiteljskih objekata, a u prijedorskim hramovima u ponoć će biti služen moleban. Istovremeno, moleban će biti služen i u hramu Svetog Petra i Pavla u Kozarskoj Dubici, te u crkvi Svete Trojice u Kostajnici. Danijele? Sa sjeverozapada u šetnji Srpskom idemo na krajnji jug Republike. I tamo se čuva tradicija proslavljanja pravoslavne nove godine. U Trebinju je Božidar Stajčić. Tako je. U Trebinju, gdje je organizovan doček na otvorenom, pozitivna atmosfera sasvim je sigurno, neće izostati. Ljubitelji dobre zabave, zahvaljujući gradskoj upravi, na gradskom trgu će moći dočekati pravoslavnu novu godinu uz Igora Vukojevića i bend Frajle. Uz pjesmu i muziku bit će veselo u ugostiteljskim objektima i u drugim hercegovačkim opštinama. Ipak najveći broj Hercegovaca pravoslavnu novu godinu ili mali Božić dočekaće u krugu porodice. Oni kojima dopuštaju uslovi i vrijeme mogu se pridružiti posjetiocima koncerta Sanje Ilića i Balkanike u Herceg Novom, također na otvorenom. Ipak, gdje god bili, gdje god dočekali, gdje god se nalazili, želje su iste. Neka vas prati napredak, mir, dobro zdravlje i porodična sreća. Iz Trebinja smo u Doboju, gdje nema organizovanog dočeka. Na kojim trgovima u Dobojskoj regiji će ga biti, reći će nam Milica Đuđević.
Doček pravoslavne nove godine za stanovnike Dervente, Stanara i Teslića bit će organizovan na gradskim trgovima. Na trgu pravoslavlja Dervenčane će zabavljati Gordana Lazarević u organizaciji Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta, dok će u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice biti služen moleban. Moleban će biti služen i ispred sabornog hrama Svete Trojice u Tesliću, dok će na gradskom trgu biti priređen nastup domaćih muzičara uz vatromet. Veselje se sprema i u Stanarima, tamo će na trgu nastupiti domaći muzičari uz kuvano vino i čaj. Vesna Vuković-Durić reći će nam da li je spreman doček u Zvorniku. I u Zvorniku je sve spremno za doček pravoslavne 2018. godine. Iako su novčanici zbog slavlja i prazničnih trpeza ispražnjeni, čuva se tradicija i prazničnog raspoloženja ne manjka. Novu godinu prema julijanskom kalendaru najveći broj Zvorničana dočekaće u kućnoj atmosferi, kafićima, diskotekama i restoranima. U ugostiteljskim objektima rezervacije se ne plaćaju ili iznose od 20 do 30 maraka. Tradicionalno i ove godine ovdje u porti hrama rođenja Svetog Jovana Krstitelja bit će organizovan doček uz muziku, kuvano vino i čaj, pa će Zvorničani i zaigrati. Tačno u ponoć sveštenici će u hramovima služiti moleban i vjernicima uputiti novogodišnju čestitku. Novogodišnju noć spremno dočekuju i dežurne službe koje će se potruditi da sve protekne u najboljem redu. Srećna vam i Bogom blagoslovena 2018. godina.